Prostor ispred opštine Budva danas je bio tijesan za građane koji su željeli da pozdrave najboljeg tenisera svijeta Novaka Đokovića. Dočekao ga je prvi čovjek Budve. Zato sam uvjeren da će Novak Đoković biti naš ponosni Budvanin i da će mu ova titula biti podjednako značajna kao i mnoge koje je osvojio širom svijeta. Njegovi uspjesi ispisali su istoriju ne samo tenisa, nego i sporta uopšte, kazao je Carević. Vi ste svojim trudom i radom pokazali kako se bori za svoju porodicu, za svoj narod. Mi vam nećemo zaboraviti podršku vašu kada je bilo najteže. Za litije, podrška litijama i borbi za očuvanje srpskog naroda i srpske crkve u Crnoj Gori. Za Milana Tičića iz budvanskog DPS-a performans u čast najboljeg tenisera na svijetu bio je, kako je saopštio, jalovi pokušaj predsjednika opštine da uz rizik po zdravlje svojih sugrađana povrati uništeni rejting lokalne vlasti. Tičić smatra da u Budvi nema razloga za veselje, jer lokalna vlast ne funkcioniše. Sportski bodrim Novaka Đokovića i drago mi je da je u Budvi. Međutim, pitam Marka Carevića zašto se niko nije sjetio da iskaže poštovanje i podršku dvojici naših sugrađana Milošu Boževiću i Stefanu Čavoru, koji su nas 15 dana viteški predstavljali na Evropskom prvenstvu u rukometu, zato što to Marko Carević nije mogao politički da kapitalizuje i zloupotrijebi, ili postoji neki drugi razlog. Đoković se zbog dešavanja na Australian Openu, koji još traje, nije obratio javnosti. Skupština opštine Budva 2018. donijela je odluku o proglašenju Đokovića za počasnog građanina metropole crnogorskog turizma.